Udruženje mladih sa hendikepom Crne Gore pruža usluge psihološke podrške za roditelje i odrasle sa invaliditetom u okviru projekta Samostalno, aktivno, odgovorno. Anđela Miličić o cilju i očekivanjima. Ovakav vid podrške se pruža u vidu individualnih seansi koje će doprinijeti povećanju samopouzdanja roditelja i odraslih osoba s invaliditetom. Pokazalo se, nažalost, da roditelji ostaju bez podrške tokom odrastanja njihovog djeteta, djeluju neosnaženo, nemotivisano i bezvoljno da uključuju djecu u redovne aktivnosti na polju formalnog obrazovanja, tako i na polju neformalnog. Se utiče najviše na dijete, formiranje njegove ličnosti, donošenje odluka tokom odrastanja, zatim neprihvatanje invaliditeta, uklapanje u društvenu zajednicu, komunikaciju sa drugim ljudima, izbore, uticaj negativnih komentara od strane sredine na invaliditet i na osnaživanje ličnosti. Smatram da je ovakav vid podrške od izuzetnog značaja kako za djecu, tako i za roditelje, jer su česti slučajevi gdje zaštitnička nastrojenost roditelja bude prepreka za osamostaljivanje osoba s invaliditetom. Na kraju ću reći da je ovo aktivnost projekta Samostalno, aktivno, odgovorno, koji je podržan od Ministarstva rada i socijalnog stanja kroz konkurs za nevladine organizacije u oblasti zaštite lica s invaliditetom za 2022. godinu.